Gradovi su kao i ljudi. Mogu biti stari i mladi, tužni ili veseli. Ali, kao i ljudi, svaki grad ima nešto specifično po čemu je nadaleko poznat. U njemu je ostalo nešto kao što je pokazatelj historije, kulture, običaja i vjere naroda koji su u njemu živjeli. To su naši spomenici poput džamija, manastira, hanova i hamama. Novi Pazar je osnovan 1461. godine, a osnivač je slavni turski vojskovođa Gazi Beg Isaković. Prvobitno je nazvan Jeni Bazar. Grad je sagrađen na takvom mjestu, da se nalazi na tromeđi puteva između Soluna, Dubrovnika i Carigrada, pa je bio idealno mjesto za trgovce koji su tuda prolazili. Novi Pazar je mjesto gdje se prepliču istok i zapad, staro i novo, islam i hrišćanstvo. Prvi pisani dokument u kome se pominje ime Novi Pazar datira iz 15. vijeća, kada se malo vijeće Dubrovačke republike odlučilo da u njemu postavi svoju konzulu. Ubrzo je grad postao veliki trgovački centar, tako da je nekoliko godina po osnivanju Novi Pazar imao više stanovnika nego London. Elije Čelebi u svom putopisu spomenuo da se Novi Pazar nalazi na mjestu gdje se sastaju granice 3 vilajeta i da je vrlo plodno mjesto zbog protoka ovdašnjih 7 riječnih tokova. Također opisivao je mnoga druga bogatstva koje je Novi Pazar posjedovao. Pored topline stanovništva, pominjao je i druga materijalna bogatstva, poput crkvi, džamija, hamama, hanova i drugih spomenika od značaja. Novi Pazar je svoj najveći procvat doživeo 1486. godine, kada je dobio status šehera i bio jedan od najvećih gradova na Balkanu. Ovo je priča o kulturno-istorijskim spomenicima Novog Pazara. U centru Novog Pazara nalazi se tvrđava, utkana u matricu najstarijeg dijela grada i okružena je stambenim četvrtima, jazom i starom čaršijom. Riječ je o osmostranoj kamenoj kuli, poznata pod nazivom Kula Motrilja, koja je i simbol Novog Pazara. Ona se nalazi u gradskom parku, uz sjeverozapadni, prilično porušeni bedem, čiji je kula sastavni dio. Svakog dana nas podsjeća na dešavanje u prohujalim vjetrovima. Nekadašnju cijelu novopazarsku tvrđavu sačinjavala su 3 uglavna bastiona, tabije i naravno Kula Motrilja. Od brojnih džamija, crkvi i mnogih drugih objekata u ovoj tvrđavi sačuvana je samo Kula Motrilja. Arhitektonski lijepo osmišljena, kula je građevina sa osmouglavnom osnovom, a visoka je 15 metara. Do danas nije istražena, niti dovoljno proučena, pa su nam podaci o njoj oskudniji nego o drugim spomenicima ove vrste. Kula Motrilja izgrađena je početkom 17. veka, ali se ne zna po čijem nalogu i čijim novcem. – 1690. godine, po naređenju tadašnjeg sultana, započeto je zidanje kamenog bedema, koji je kao prsten okružio tadašnje gradsko jezgro i predstavljao je zaštitu gradu. Bedem kruniše Kula Motrilja, koja je rađena vjerovatno 20 godina. Odlikuje se prisustvom 4 mušarebije, odnosno odbrambena balkona i malih kružnih puškarnica. Služila je za osmatranje i odbranu utvrđenja sa sjeverozapadne strane. I sada, nakon više od 5 vijekova historije Novog Pazara, bedem sa Kulom Motriljom privlači znatiželjnike i rijetke turiste. Ova tvrđava je bila inspiracija mnogim umjetnicima, a postala je i dio umjetničkog nasljeđa. Međutim, Novi Pazar kao grad nije iskoristio njenu simboliku i ljepotu, tako da je potpuno izostala kao turistički potencijal.
Prema osmanskim spisima spominje se najstarija džamija u Sandžaku, Ahmed Beg Silhadan, koja se nalazi u užem centru Novog Pazara, svima poznatija kao Lejlek džamija. Radi se o jednom originalnom sakralnom islamskom objektu iz druge polovine 15. vijeka. Ova džamija više je puta rušena i paljena. Ono što je ostalo originalno je osnova i munara. Najviše oštećenja doživjela je tokom Tursko-Austrougarskog rata 1689. godine, a njena druga gradnja potiče iz prve polovine 18. vijeka. Iz tog razloga je ova džamija jedna od prostorno najmanjih u gradu. Naziv Lejlek potiče od lejleka, što na turskom jeziku znači roda. U srpskoj historiografiji spominje se legenda prema kojoj je roda sletjela na crkvi i tu klekla kao da klanja, pa su oni koji su to vidjeli shvatili kao znak da crkvu treba pretvoriti u džamiju. Međutim, prema sačuvanim dokumentima i svim arheološkim istraživanjima, potvrđeno je da na ovom mjestu nije postojala nikakva druga građevina osim džamije. Po svom vanjskom izgledu i veličini, i da nema munare, Lejlek džamija bi više podsjećala na turbe. Kube pokriveno ćeremidom zauzima glavni džamijski prostor. Iz polja je utopljen u osmostrani tambur. Džamija, sem u mihrabu, u sadašnjem izgledu nema kaligrafije niti ornamentike. Sa strane su po 3 prozora, a ispred u prizemlju su 2. Prozori su okvireni obrađenim kamenom. Postoji narodno predanje da je baš u ovoj džamiji, tokom pohoda na Bosnu, namaz obavio jedan od najpoznatijih osmanskih sultana, Mehmed Fatih, a kaže se da je tom prilikom i učio dovu uzvišenom gospodaru da se ezan sa ove džamije u ovoj mahali čuje sve do sudnjeg dana. Džamija je rekonstruisana u prvoj polovini 18. vijeka, a drugi put na osnovu tariha 1881. godine obnovio ju je Salih Beg, sin Hadži Halil Bega. On je pored obnove rekonstruisao džamiju, dogradivši i zatvorivši bivši trem. U dvorištu džamije obnovio je česmu i podigao zgradu mekteba. Česma, koja i danas postoji, služila je prolaznici, jer se džamija nalazi pored jedne od glavnih džada u Novom Pazaru. Prije Nemanjića, Brankovića, Lazarevića, Hrebeljanovića i ostalih mnogobrojnih srpskih vladarskih porodica, ovdje je postojala pravoslavna crkva svetih apostola Petra i Pavla, u narodu poznatija kao Petrova crkva. Petrova crkva izgrađena je u 9. vijeku. Prema legendi, njen ktitor je Tit, učenik apostola Petra, po kome je crkva i dobila naziv. Crkva je više puta obnavljana, a kako je na listi svjetske kulturne baštine, ima stroge propise o izgradnji u blizini crkve. Do proglašenja nezavisnosti crkve ovdje je bilo sjedište Raške episkopije i sve do 1219. godine i osnivanja arhiepiskopije u Žiči. Ovdje je bilo sjedište cjelokupnog crkvenog života Srbije. Ni u jednoj crkvi iz ranog srednjeg vijeka se nije očuvalo tako mnogo fresaka na tako malom prostoru kao u Petrovoj crkvi. Na ovom mjestu je, tako reći, krenuo dinastija Nemanjića. Ovdje je njen rodonačelnik Stefan Nemanja kršten. Ovdje se odrekao vlasti na Saboru 1198. godine. Ovdje se i zamonašio i dobio svešteno ime Simeon. Prvi i najstariji sloj freski ove crkve čine scene iz Hristovog života. Drugi sloj potiče iz 11. vijeka, a najslabije očuvani sloj čine likovi arhanđela Mihajla sa mačem, kao i svetog Petra i ostalih.
Oni su najverovatnije nastali za vrijeme vladavine Stefana Nemanje. Najočuvaniji sloj fresaka čine međutim one kojima je ktitor kralj Uroš I i one datiraju čak iz prve polovice 15. vijeka. U ovoj crkvi se neko vrijeme i nije obavljalo bogosluženje, ali su se obnovom zvonika početkom ovog milenijuma stekli uslovi za uredno funkcionisanje crkve, a prema predanju puta je zakopano blago ilirskog kralja koje je bilo dobro očuvano u nameri da bude otkopano, ali je ostalo izgubljeno sve do danas. Srpsko groblje kod Petrove crkve potiče iz druge polovine 18. vijeka. Na tom groblju sahranjivani su Srbi iz Novog Pazara sve do kraja Prvog svjetskog rata. Nadgrobni spomenici su vrlo interesantni po svom obliku i sadržini, ali i po pismu koje se koristilo u tom periodu. Groblje je sada zajedno sa Petrovom crkvom pod zaštitom Republike Srbije. Bilo kako bilo, o ovoj crkvi ispričane su mnoge legende, ali ona je ostala ovdje kroz vijekove da svedoči historiji. Na putu od Dubrovnika do Carigrada, u tijesnoj čaši tadašnjeg malog Novog Pazara, putnici su svraćali odmaralište koji dan danas postoji, a riječ je o Amiraginom hanu. Smatra se da han postoji još iz 17. vijeka, ali u vremenu njegovog nastanka nema preciznih podataka. Nalazi se u starom centru grada i predstavlja jedini i preostali monumentalni objekat iz tog perioda. Nekad je ovaj grad posjedovao 6 hanova, što se zna preko spisa putopisca Evlije Čelebije koji to obilježi početkom druge polovine 17. vijeka. Amiragin han je kroz historiju često mijenjao vlasnika. Krajem 19. vijeka, odnosno prije nacionalizacije, han je bio u vlasništvu Amirage Hačepezetića, po kome je i dobio ime. U osmanskom periodu Amiragin han je predstavljao veliku ugaonu građevinu sa prizemljem i spratom. Posjedovao je dio za smještaj putnika i veliko dvorište sa stajama za smještaj kola, stoke i robe. Po svojoj arhitektonskoj zamisli, han se razlikuje od tipičnih građevina ove vrste, pa je utoliko i interesantniji za posjetioce. U Novom Pazaru vijekovima su razvijani trgovina, zanatstvo, stočarstvo i lov. Kroz njega su prolazili mnogobrojni karavani, putnici i poslovni ljudi. S obzirom na takvu ulogu, u Novom Pazaru i Šeheru su svojevremeno sagrađeni mnogi hanovi, karavan-saraji i bezistani. Do danas je očuvan samo Amiragin han. Nacionalizovan je 1959. godine. Gradsko, društveno, ugostiteljsko i turističko preduzeće Lipa je han koristilo sve dok nije privatizovano. Do kraja 80. godina pansion je zadržao ulogu prenoćišta, a u prizemlju su bili trgovački i ugostiteljski objekti. Zbog statusa kulturno-historijskog objekta, han nije mogao biti predmet privatizacije, pa je do vraćanja vlasnicima bio u rukama lokalnih vlasti. Europska komisija je u izveštaju za 2012. godinu u vezi ostvarivanja imovinskih prava u Srbiji navela da je vraćanje Amiraginog hana porodici Murtezić primjer napretka u toj oblasti. Kroz historiju su mnogi narodi živjeli u Novom Pazaru, od mletačkih trgovaca pa sve do arapskih ugostitelja. Kako se vlast mijenjivala, narodi su nestajali. Iza nas je Serdavsko groblje u Potoku, mjesto počinka novopazarskih Jevreja. Ovo groblje sa 15 do 20 grobova nalazi se u naselju Potok u ulici Donji Aleksinac. Za vrijeme turske vladavine zvalo se Juhadijsko ili Čifutsko groblje,
a potiče iz 18. vijeka. Od Drugog svjetskog rata važilo je za najljepše groblje u Novom Pazaru. Prvi zapis novopazarskih Jevreja potiče iz 18. vijeka. Međutim, pretpostavlja se da su u Novi Pazar došli još u 16. vijeku. Oni su sefardski Jevreji. Porijeklom su iz Španije, a naselili su se na Balkan, prije svega u Sarajevo. Mnogi od njih su do Prvog svjetskog rata i znali govoriti ladino, to jest judejsko-španski jezik. Najznačajniji od Jevreja bio je Samuel Conforti. Fašisti su za dan genocida sandžačkih Jevreja izabrali Purim, jedan od najsvetijih praznika Jevreja koji podsjeća na njihovo mučenje. Tog dana je pozatvaran svaki Jevrej, čak i starci, žene i djeca. Tamo su ih 3 dana izgladnjivali, psihički i fizički zlostavljali, da bi ih 4. dana pred kasarnom porijeđali u red i poslali na marš ka smrti. Savremenici su taj dan zabilježili kao dan užasa, a Jevreji su dostojno išli sa svojim žutim trakama i bajatim hljebom u rukama. Iako ih je u Novom Pazaru bilo malo, Jevreji su isticali obrazovanje i intelektualno uzdizanje. Oni su znatno uticali na našu kulturu, a prema podacima Saveza Vojvodine iz 1937. godine oni su osnovali 3 udruženja. Pored toga, u amanet su nam ostavili sinagogu, jevrejsko groblje i sjećanje na njih i njihov kraj. Ostalo su fašisti na veliku štetu spalili.